Moskva upozorava Sad i Izrael, ubistvo iranskog vođe značilo bi otvaranje Pandorine kutije. Kremlj je oštro reagovao na spekulacije o mogućem atentatu na vrhovnog vođu Irana, ajatolaha Alija Hamneija, ocenivši da bi takav potez imao ozbiljne globalne posljedice. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov izjavio je u intervjuu za Sknes da bi Rusija bila izuzetno negativno nastrojena prema takvom razvoju događaja, upozorivši da bi ubistvo Hamneija moglo izazvati haos i porast ekstremizma unutar Irana. Ova izjava dolazi nakon što je bivši američki predsjednik Donald Trump najavio da će u naredne 2 nedelje doneti odluku o eventualnom priključenju američkih snaga izraelskoj vojnoj kampanji protiv Irana. Pritom je ranije aludirao na mogućnost uklanjanja iranskog lidera, što je izazvalo oštre reakcije iz Moskve. Peskov je naglasio da bi svaka promjena režima u Iranu bila neprihvatljiva i upozorio da bi se time otvorila Pandorina kutija novih sukoba i nestabilnosti. Istakao je i da bi takav čin izazvao ozbiljne posljedice unutar same Islamske republike. Iako nije otkrio kakve bi konkretne mere Rusija preduzela, Peskov je poručio da bi odgovor na potencijalni atentat došao prvenstveno iznutra, od samog iranskog naroda. Ovo je do sada najdirektnija poruka iz Moskve u vezi s rastućim tenzijama između Izraela i Irana. Rusija, koja je od početka rata u Ukrajini značajno produbila saradnju s Teheranom, posebno se protivi svakoj destabilizaciji svog ključnog saveznika na Bliskom istoku. Također, Peskov je odbacio kao neprimjerene izjave Donalda Trumpa o ruskoj ulozi u ratu u Ukrajini. Trump je ranije poručio Putinu da se fokusira na svoj sukob, što je Kremlj dočekao s dozom tolerancije, uz opasku da svako ima svoj način govora. U vezi sa Ukrajinom, Peskov je istakao da Rusija ne vidi razlog za primirje jer ima stratešku prednost, te optužio Zapad da podrškom Kijevu onemogućava bilo kakav dogovor. Naglasio je da bi do primirja moglo doći samo ako Ukrajina prestane da prima vojnu pomoć iz inostranstva.